Rvački klub Spartak domaćin je završnog turnira, odnosno takmičenja, play-offa za prvaka. Mečevi su na programu sutra, 28. novembra. Prvi polufinalni meč između Partizana i Radničkog iz Kragujevca je od 16. časova, dok je drugi polufinalni meč od 16. časova i 45 minuta između Zrenjaninskog Proletera i Rovača Spartaka. Meč za treće mesto je od 18. časova i 45 minuta, dok je susret za prvaka države od 19. časova i 45 minuta. Takmičenje se održava u osnovnoj školi Majšenski put. Nismo išli na neke velike rezultate u ligi, pošto je jednokružan sistem, a ujedno prvak države se donosi kroz play-off. Prema tome, nama je bilo cilj ući u play-off, a sada je tek prava stvar gdje ćemo dokazati koliko vredimo. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode u 13. kolu Jelena Super Lige gostuju ekipi Metalca. Utakmica se igra u Kragujevcu. Trenutno subotički tim se nalazi na 5. mestu, dok je ekipa Metalca na 11. sa osvojenih 13 bodova. Dobra ekipa jedna, igrali smo pred njih za ulazak u ligu, eto, nerešen rezultat je bio, pratili ste i vi. Dobra ekipa, eto, oni su u početku krenuli loše, sada ispostavio se da su odlična ekipa, kao što mi to znamo. Mislim da će tamo šef će spremiti dobru utakmicu, mislim da ćemo tamo izvući pozitivne rezultate. Košarkašice Spartaka u nastavku prve savezne lige ovog vikenda gostuju u Vršcu, gde će odmeriti snage sa ekipom Hemofarma. U 9. kolu prve Srpske lige košarkaši Spartaka gostuju u ekipi Veternika. Biće to još jedna lepa prilika za igrače Spartaka da nastave u pobedničkom ritmu. Rukometaši Spartak Vojvuda u nastavku druge savezne lige za dane vikenda gostuju u Žablju, gde će odmeriti snage sa ekipom ŽSK. U utakmici 7. kola druge savezne lige za odbojkaše ekipa Spartaka gostuje u Futogu, dok druga ekipa Spartaka u utakmici 7. kola Vojvođanske lige dočekuje sastav iz Maglića.